Vožnja po kiši može biti izazovna. Zamislite jasnu viziju bez obzira na vremenske uslove. Jeste li znali da 23% automobilskih nesreća uzrokovano je zamagljenim staklima? Ali ne brinite, jer danas imate priliku osigurati svoju sigurnost. Naš sprej protiv zamagljivanja pruža brzo sušenje, omogućavajući vam sigurnu vožnju. Neka ovaj sprej bude vaša prva linija obrane protiv magle i kiše. Obezbedite bezbrižnu vožnju. Jeste li ikada razmišljali o sprečavanju zamagljivanja na staklu? Kako biste se osjećali s prozorima koji nikada ne magle? Naš sprej protiv zamagljivanja stakla na vašem automobilu je tečni lijek sa super hidrofobnom formulom, obezbeđujući kristalno jasan vid i bezbjednu vožnju u svim vremenskim uslovima. Idealno za šoferšajbne, bočne retrovizore, prozorska stakla, staklena vrata. Efikasan 20 do 30 dana, jednostavan za upotrebu, ne oštećuje staklo. Vozi bez ometanja, spriječite maglu i zamagljivanje. Vozi bez ometanja, sada je pravo vreme za jasniju vidljivost. Cijena, jedan sprej od 120 ml košta 10 konvertibilnih maraka. Dva spreja dobit ćete za samo 17 konvertibilnih maraka. Najbolja ponuda, tri spreja su vaša za samo 22 konvertibilne marke, dostava je 8 maraka. Vrijeme curi, osigurajte svoj sprej protiv zamagljivanja odmah, poručite svoj sprej.